Veoma je neizvesno kako će se dalje razvijati odnosi u Bosni i Hercegovini i veoma neizvesno kakve odnose predstavnik bošnjačkog naroda u Bosni i Hercegovini očekuje sa Srbijom posle ovog poteza. Bosna i Hercegovina i Bakir Izetbegović na ovaj način je zatvorio vrata Bosni i Hercegovini i njenoj perspektivi. Bakir Izetbegović je ugasio svjetlo što se tiče Bosne i Hercegovine, ili dok se god na ovaj način nama šalje poruka da naša prava stečena međunarodnim ugovorom i ustavom se krše na ovaj način, naravno da od Bosne i Hercegovine ne može i ne treba ni biti ništa. Ona jeste država nazor. Od koga je dobro je, tu mislim na međunarodnu zajednicu, da do sad nema napada na nas. Zamislite šta bi se desilo da smo ovo mi radili. Ja zaista mislim da je krajnje vrijeme da garanti Dejtonskog sporazuma jasno iziđu i da kaže da se ovim ruše institucije Bosne i Hercegovine. Dakle, mi danas ne možemo više da govorimo o izgradnji velikog poverenja. Naš je posao da sačuvamo mir, da odgovorimo na njihovu tužbu, da prosto tužba ne urodi plodom, kao što će se i dogoditi, da svoj narod zaštitimo, svoje nacionalne i državne interese, to ćemo da uradimo i da pokušamo da tražimo neke nove mehanizme za istinski, suštinski dijalog sa bošnjačkim narodom.